U posljednje 2 meseca srpska policija je presekla 2 velika kanala za krijumčarenje oružja. Uhapšeno je više osoba zbog sumnje da su oružje pokušale da prošvercuju do Francuske. Iako se krijumčarenje oružja često dovodi u vezu s terorizmom, u policiji kažu da do sada nisu utvrdili vezu između krijumčara iz Srbije i terorističkih grupa u zapadnoj Evropi. Pored žrtava i uništenih kuća, posle ratova na ovim prostorima ostale su i velike količine oružja. Zbog toga, ali i geografskog položaja, Srbija se uglavnom koristi kao tranzitno područje za krijumčarenje oružja sa područja Kosova i Metohije, bivših jugoslovenskih republika, Turske i Bugarske ka zapadnoj Evropi. Nemamo znači organizovane grupe čija je osnovna delatnost krijumčarenje vatrenog oružja. Uglavnom se to krivično delo znači vrši u sticaj sa drugim krivičnim delima, uglavnom se to znači krijumčarenje narkotika, krijumčarenje ljudi i slično. Oružje su uglavnom krijumčari tim nekim mikrotrafikingom, što znači da se uglavnom male količine oružja i municije krijumčare obično kolima ili autobuskim linijama. Prema policijskim podacima, ilegalno oružje se najviše krijumčari ka Francuskoj, Belgiji, Grčkoj i Skandinaviji. Posle terorističkih napada u Parizu objavljeno je da su teroristi koristili i oružje proizvedeno u Srbiji pre raspada bivše Jugoslavije. U operativnom radu dosadašnjem nemamo tu konekciju između lica sa teritorije Srbije ili sa pripadnicima nekih terorističkih grupa na teritoriji zemalja zapadne Evrope. Uglavnom do sada, znači u dosadašnjem radu, jedini i znači isključivi motiv je bio sticanje imovinske koristi. Smatramo da to verovatno čak i nije u njihovom interesu da se povezuju sa terorističkim grupama zato što im to kreira posle veće probleme, ali to naravno ne znači da oni nisu u nekim trenucima stupili u kontakt sa njima. Cene pištolja na crnom tržištu u Srbiji kreću se od 200 do 400 evra. Automatsko oružje plaća se 400 do 500 evra. U zapadnoj Evropi ti pištolji se prodaju za 1500 evra, a automatske puške i za 3000 evra. U policiji kažu da pojedinci ili grupe koji krijumčare oružje poreklom iz Srbije nemaju siguran izvor naoružanja, već prikupljaju komad po komad. Za šverc se često koriste ljudi sa ovih prostora koji žive u inostranstvu. Čak smo imali znači, u nekoliko slučajeva da zbog otplate troškova puta ili boravka ovde prokrijumčare 1, 2, 3 komada vatrenog oružja. Imali smo slučajeva da se znači, vozila iz zemalja zapadne Evrope dolazila na teritoriju Srbije ili zemalja u okruženju u zamenu za oružje. Za krijumčarenje oružja zaprećene su kazne od 3 meseca do 10 godina zatvora.